Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate novo izdanje emisije i serijala Split sveučilišni grad. Split to je. Uživamo u svim blagodatima, ne samo naše mediteranske klime, nego smo te blagodati pretvorili i možemo uživati upravo u svim mogućnostima koje nam pruža Splitsko sveučilište. To veliko, grandiozno izdanje koje možemo gledati ovdje na Splitskom kampusu, ali i na još nekim lokacijama u gradu, jednostavno je zavladalo gradom. Kako i ne bi, 50 godina je staro, ove godine 50 godina obilježavamo od osnutka utemeljenja Splitskog sveučilišta. Danas, dakle, kao što sam na samom početku rekao, grandioznog, velikog sistema koji na neki način svih nas u Splitu čini ponosnima. Split je i na međunarodnoj karti sveučilišnih gradova itekako porastao. Njegove sastavnice, ne zna se koja je bolja, mi ćemo danas govoriti o jednoj sastavnici koja je posebno inspirativna i koja privlači veliki interes naših studenata, ne samo iz Splita, iz Dalmacije, nego i šire. Radi se o Fakultetu građevina, arhitekture i geodezije, a meni je čast i zadovoljstvo što je dekan tog fakulteta sa mnom u studiju, Neno Torić, vam želim lijep pozdrav i Neno, dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Vi ste stupili na dužnost 1. listopada 23. godine. Mandat vam traje 3 godine. Tako je. Eto. Je li puno ili malo? Rekao bih puno. Dobro, ajde, okej. Okay. Ali brzo će proći. Bili ste prodekan za znanost, inovacije i međunarodne odnose u mandatu dragog kolege Nikše Jajca, kao i vršite dužnosti dekana. Znanstveni interes u području provođenja istraživanja u djelovanju požara na konstrukcije, izrade numeričkih modela ponašanja konstrukcije pri djelovanju požara, ispitivanje mehaničkih svojstava betona pri izlaganju visokim temperaturima i ispitivanja ponašanja prednapetih betonskih konstrukcija pri djelovanju požara. Mislim, dosta interesantno područje. Tako je, dosta rijetko istraženo u Republici Hrvatskoj. Dakle, to su nekakva egzotična istraživanja. Skoro bi mogli reći, da. Ali potrebna je u našoj zemlji, s obzirom da je potrebno definirati određenu količinu znanja iz tog područja, tako da sam se u jednom trenutku u svojoj karijeri odlučio prihvatiti raditi u tom području. Koliko je to zapravo bilo izazovno? Ući zapravo u jedno područje gdje zapravo kombiniramo ono što se kaže vatru i kamen, dakle beton i požar. Pa bilo je izrazito zahtjevno, ali prije svega zbog infrastrukturnih problema, a s obzirom da u to vrijeme na fakultetu nismo imali razvijene laboratorijske resurse za provođenje takvih istraživanja, tako da je bilo u tom periodu krenuti, što bi se reklo, od nule, da bi napravio nekakav laboratorijski resurs na temelju kojeg bi mogao provoditi istraživanja. Da. Tako da je s tog aspekta infrastrukturno bilo dosta izazovno, a ovaj znanstveni dio nije bio toliko težak. Koliko zapravo rada, je taj praktični dio da. Vrlo važan. Ja bih mogao postaviti jedno banalno pitanje, može li beton goriti? Ne može. Ne može. Na sreću ne može. Ali zapravo postoje niz faktora. Zašto to govorim, zašto je to važno? Zato što evo upravo ovo što sam rekao, koristimo se danas sa puno objekata koji su od betona, koji mogu biti u kontaktu sa požarom i jako je važno kako i na koji način i ti materijali reagiraju, ali i kako mi sami možemo reagirati u tom. Uostalom, živimo u betonskim zgradama. Tako je. To je jedno interdisciplinarno područje. Dakle, nije samo građevinarstvo kao polje uključeno da bi riješilo takav problem, nego je više interdisciplinarni problem koji uključuje i evakuaciju u slučaju djelovanja požara u samom objektu i problem širenja kroz sami objekt. Tako da je dosta je struka uključeno zapravo rješavanje tog problema. Eto, multidisciplinarno, kao što ste rekli. Fakultet građevinarstva, arhitekture i geodezije je jedan od najvećih sastavnica sveučilišta u Splitu. S više od 1000 studenata, 133 zaposlenika, izvodi studijske programe na svim razinama, uključujući i poslijediplomski, te nizom programa cjeloživotnog učenja i znanstveno-istraživačkih centara. Tako je. Malo se hvalite. Imamo trenutno preko 1000 studenata. Ja bih rekao da je to naš maksimum što se tiče i popunjenosti učionica i svih strukturnih resursa koje imamo za izvođenje same nastave. Imamo dobru zainteresiranost za studiranje na našem fakultetu. Na sreću, nadamo se da će tako ostati u budućnosti, ali svakako se pripremamo za budućnost u kojoj možda to neće biti slučaj.
sa razvojem fakulteta. Da. 133 zaposlenika, to je isto tako velika firma, što bi se rekao. Velika tvrtka, dosta znanstveno-nastavnog osoblja, ambicioznog, s kojima treba upravljati, tako da je popriličan izazov raditi sa takvom vrstom ljudi, ali evo, mene veseli i zato sam se prihvatio tog posla. Kad govorimo o studentima, studenti, pretpostavljam, zaista dolaze, jako je veliki interes za vaše studije, ne samo ovdje iz Splita, iz Dalmacije, nego koliko znam i iz drugih dijelova Hrvatske, pa i izvan. Točno tako. Na fakultetu imamo regulirane profesije, odnosno školujemo studente za posao u reguliranim profesijama, što je dobra stvar, i iz toga proizlazi veliki interes za naše studijske programe. Tako da, evo, za sad nemate problema sa studentima, dapače, preko 1000 studenata, mislim da je to kapacitet koji itekako zadovoljava, ali i naravno obavezuje. Tako je. Djelatnici vašeg fakulteta uključeni su u realizaciju značajnih međunarodnih i domaćih znanstvenih studija i projekata. Iz različitih je područja u svjetskim priznatim časopisima i publikacijama objavljen veliki broj znanstvenih članaka i održana su mnoga predavanja i prezentacije na međunarodnim kongresima. Točno tako. Mi smo doživjeli određeni procvat, recimo posljednjih desetak godina, gdje smo se polako kao fakultet okrenuli prijavama znanstveno-istraživačkih projekata, privlačenju novca eksternog i sredstava europskih fondova iz nacionalnih sredstava, i na neki način smo formirali strategiju. Želimo znanstveno-istraživačke projekte, želimo kroz njih razvijati naš fakultet, i to je startalo intenzivnije, recimo, prije nekakvih desetak godina, gdje smo u tom desetogodišnjem periodu proveli preko 20 znanstveno-istraživačkih projekata na fakultetu, i sad imamo jedan značajan zamah u nastavku tog trenda, gdje smo, recimo, tijekom 2023. godine samo isključivo prijavili 20 projekata samo u tijeku jedne godine, i sad taj trend se polako nastavlja dalje u puno širem. 20 projekata. Tako je. Sad, ono što smo u proteklih 10 godina proveli, sad smo prijavili u jednoj godini. U jednoj godini. Tako je. Zašto toliki skok? Čemu se to temelji? Zašto, nego što je temelj za potrebno? Temelji se na jednom značajnom infrastrukturnom razvoju fakulteta kroz provedbu jednog infrastrukturnog projekta kojeg smo dobili u okviru sredstava Europske unije, koji je startao, dakle, sa prijavom 2016. godine, počeo u provedbi 2018. godine, realiziranje 2021. godine, koji je uključivao izgradnju i opremanje novih laboratorijskih prostora, novih objekata u Žrnovnici u smislu izgradnje novog hidrotehničkog laboratorija. Upravo sam to htio ispomenuti. Znači, do sad najveći projekt infra, znači implementacija suvremene znanstvene istraživačke infrastrukture na FGAG, do pametne specijalizacije u zelenoj energetskoj učinkovitoj gradnji, financiranje iz Evropskog fonda za regionalni razvoj, ukupna vrijednost 11,2 milijuna eura. Opremljeno 11 laboratorija fakulteta suvremeno znanstveno istraživačkoj infrastrukturi, izgrađen je novi hidrotehnički laboratorij u Žrnovnici. Dakle, to je stvarno jedan veliki obuhvat. 11 laboratorija. Tako je. To je bio jedan čudovišni projekt koji je uključivao izgradnju i rekonstrukciju te opremanje laboratorija suvremeno znanstveno infrastrukturnom opremom. Ta kombinacija je izrazito komplicirana za provođenje i nama je bio veliki izazov na fakultetu da takav projekt uopće isprovedemo u stvarnost, na način da sredstva potrošimo, da se oprema dostavi, da se objekti izgrade, i evo, dakle, u 2021. godine je taj proces završen. Sad smo u posteksploatacijskom petogodišnjem periodu u kojem se prate indikatori provedbe samoga projekta, te je period za ex post kontrole samoga projekta, što isto tako izazovno je. Evo, trenutno smo u završetku jedne ex post kontrole od strane Agencije za reviziju projekata u Republici Hrvatskoj. Jel možete reći nekoliko riječi zapravo samim tim laboratorijima, o čemu se radi i što je ovo u Žrnovnici, ovo čudo u Žrnovnici? Čudo u Žrnovnici je hidrotehnički laboratorij, imamo laboratorij za potresna ispitivanja. Dakle, u Splitu postoji laboratorij za potresna ispitivanja sa vrijednom znanstveno-istraživačkom opremom.
koji može biti od koristi cijeloj zemlji, tako da nam pomenem, neovisno o tome što se potres koji je napravio to što je napravio, učinio veliku štetu u Republici Hrvatskoj, mi u Splitu imamo jedan vrlo vrijedan laboratorij koji može pripomoći istraživanjima u smislu definiranja nekakvih protupotresnih elemenata za samu građevinu, a drugi objekt je novopromljeni hidrotehnički laboratorij koji isto tako vrijedna investicija i zauzela je dosta veliki financijski dio samoga projekta. Uh-huh. A što se ovih ostalih laboratorija tiče, možda koja riječ? Ovi ostali laboratori su nešto manji u smislu volumena, ali nisu ništa manje vrijedni. Vrijedni, da. Dakle, imamo i laboratori za građevinske materijale, za konstrukcije, geotehnički laboratori, laboratori za geodeziju i niz drugih laboratorija koji su na neki način definirani tradicionalnim ispitivanjima, istraživanjima koje se provode u okviru polja građevinarstva, arhitektura i geodezija na našem fakultetu. Kako studenti reagiraju na sve te novosti i novotarije? Pa, prvenstveno smatraju tu opremu na neki način impresivnom, a naš posao je da ih što više moguće uključimo u rad samih laboratorija kroz nekakve nastavne procese. Naravno, to ne možemo još učiniti jer smo primorani postavkama samog projekta da to ne napravimo barem u ovom petogodišnjem periodu, posteksploatacijskom periodu samoga projekta, nego ćemo to smjeti u punom zamahu napraviti tek nakon isteka tog petogodišnjeg perioda. Za razvoj istraživanja fakulteta važne su istraživačke znanstvene teme u okviru znanstveno-istraživačkih i umjetničkih logičkih cjelina. Istraživačke teme se vrlo brzo realiziraju kroz pojedine istraživačke grupe koje djeluju u okviru pojedine logične cjeline, a za potrebe sudjelovanja u EU i nacionalnim šemama financiranja. To je zanimljiva tema. Inače, mi smo na fakultetu proveli i organizacijsku reformu koja je dio projekta provođenja, dakle projekta Infra kojeg ste spomenuli. Što je sama srž te organizacijske reforme? Na neki način separacija znanstvene djelatnosti fakulteta i stvaranje nekakvih organizacijskih struktura koje će pratiti provođenje znanstvenog rada na samome fakultetu. Ne znam koliko ste upoznati sa strukturom zapošljavanja na pojedinim fakultetima. Obično se djelatnici, odnosno budući profesori zapošljavaju na organizacijskim strukturama koje se zovu katedre. Ono što smo mi morali napraviti, odnosno što smo uvidjeli razvojem laboratorija koje smo upravo spomenuli, jest da moramo napraviti nekakvu novu organizacijsku strukturu za provođenje znanstvenog rada i ta struktura je virtualna, koja funkcionira na način da ipak djelatnici, odnosno profesori sa različitih katedri mogu kroz određenu virtualnu znanstvenu strukturu provoditi svoja znanstvena istraživanja, a dio te virtualne strukture su zapravo i ovi laboratoriji koje smo spominjali. Dakle, morali smo na neki način organizacijski popratiti ovu silnu infrastrukturu koju smo nabavili u okviru projekta Infra da bismo mogli kanalizirati istraživanja i na neki način financijski i organizacijski to provesti kroz samu strukturu fakulteta. Rezultati su upravo tu. Inovacijski rad istraživača vaše fakulteta rezultirao je i patentima. Tako je. Ovako, ja ću samo spomenuti zadnje patente koje nismo još dobili, ali koje trenutno provodimo. Dakle, imali smo u 2023. godini prijavu jednog patenta koje prati nekakvu metodologiju određivanja ekološkog stanja priobalnog pojasa kojeg smo prijavili krajem 2023. godine, koji je rezultat jednog znanstveno-istraživačkog projekta koji je proveden na našem fakultetu. To je projekt Common, dakle, koji uključuje nekakve više skalne metode određivanja ekološkog stanja priobalnog pojasa u regiji. Jedan od glavnih strateških ciljeva fakulteta je i internacionalizacija, te jačanje međunarodne prepoznatljivosti fakulteta, primjerice kroz CEA, EU, Alijansu, nove studije na engleskom jeziku, a fakultet već godinama uspješno provodi programe međunarodne ljetne škole. Tako je. Mi smo posebno ponosni na provođenje ljetne škole na našem fakultetu. Dakle, od samog začetka te ideje na sveučilištu u Splitu smo počeli sudjelovati u provođenju ljetne škole. Mi na fakultetu vidimo ljetnu školu kao jedan vrlo dobar način internacionalizacije samog fakulteta, gdje zapravo moramo ostaviti mogućnost našim profesorima da organiziraju određene module koje će se izvoditi na engleskom jeziku,
jeziku i privući strane studente u ljetnom periodu u Splitu, što je izrazito zanimljivo stranim studentima. Dakle, to je jedan modalitet internacionalizacije koji smo odlučili zadržati na jedan dugogodišnji period. Što se tiče studija na engleskom jeziku, to je dosta ambiciozna potez za provesti na neki način. I evo, mi smo u procesu pripremanja jednog studijskog programa na engleskom jeziku za koji se nadamo da ćemo doživjeti nekakav uspjeh, odnosno da će zaživjeti na duži vremenski period. A što se tiče same internacionalizacije u okviru CEU alijanse, čije je naše sveučilište član, dakle, tu također imamo određene ideje kako pokušati možda jedan studijski program realizirati kroz tu alijansu, ali to je još u jednoj fazi razvoja, odnosno pripreme, tako da. Uh-huh. Ali u svakom slučaju ljetna škola uvijek ide, ali ćemo imati još nekakve druge aktivnosti da bismo pokušali napraviti nekakav iskorak u internacionalizaciji. Fakultet je okrenut studentima, primjerice u projektu Prag, prvi korak u karijeri poslovni budućnosti u graditeljstvu, vrijednom 521.000 eura. Tu je sudjelovalo 400 studenata, 33 djelatnika fakulteta. Nudi široku ponudu stručne prakse, odlaske na terensku nastavu, organizacije ciljanih konferencija, radionica, fokusiranost na edukaciju studenata, poticanje na volonterski rad i brigu o studentima s invaliditetom. Dosta jedan široki spektar projekta, programa, aktivnosti koje se zapravo odvijaju u ovome Pragu, prvi korak u karijeri. Dakle, to je bio izrazito značajan projekt kao projekt unapređenja nastave, od kojih su naši studenti imali izraziti benefit, s obzirom da smo dobili financiranje za provođenje različitih oblika stručnih praksi, stručnih ekskuzija na našem fakultetu na jedan dugoročni period. Projekt je doživio značajan uspjeh i bio je iznimno prihvaćen od strane naših studenata. Dakle, Europski socijalni fond je bio podloga za financiranje takvog projekta. Ja se nadam da ćemo u budućnosti pokušati provoditi projekte sličnog tipa ukoliko postoji modalitet za njihovo financiranje. U svakom slučaju, ono što je bitno i što treba naglasiti, to je zapravo okrenutost i fokusiranost prema studentima, prema studentu kao ajmo reći, centru značaja rada same institucije. Tako je. To je, dakle, prije bio na neki način fokus našeg fakulteta, a i bit će na neki način i u budućnosti. Mi za sad vlastitim sredstvima pokušavamo replicirati, recimo, taj projekt na način da financiramo vlastitim sredstvima i provođenje stručnih ekskurzija i provođenje stručnih praksi. Pokušavamo unaprijediti sustav razmjene, odnosno korištenja studenata u vidu nekakvih nastavnih baza na samome fakultetu da bi mogli provoditi diplomske radove, odnosno završne radove, da bi mogli stjeći vrijedna iskustva kroz tvrtke koje su pristale surađivati sa fakultetom kroz nekakve sporazume o suradnji u vidu nastavnih baza. Svakako da je i hvale vrijedna suradnja fakulteta ne samo s gospodarstvenicima, nego i s lokalnom zajednicom. U vašem mandatu imate intenciju posvetiti posebnu pažnju provođenju posebnih ekspertiza, projekata i elaborata. Što bi to trebalo značiti? Mi kao fakultet imamo tradiciju provođenja stručnog rada od samoga začetka i ta tradicija se nastavlja i u budućnosti. Mi smo ovako specifična sastavnica sveučilišta u Splitu zato što nemamo podjelu rada na dva nekakva resora, to je nastava i znanost, nego imamo i treći resor koji se zove struka, odnosno provođenje stručne djelatnosti na samome fakultetu. Dakle, u tome izrazito vidim veliku snagu kao sastavnici na sveučilištu u Splitu, kroz koju se kanalizira zapravo znanje i iskustvo naših profesora i na neki način oni kroz taj modalitet rada isto tako mogu steći vrijedne kompetencije za predavanje našim studentima i provođenje vježbi naših studenata, na temelju čega oni mogu se sutra dan kasnije možda lakše zaposliti u nekakvim tvrtkama, s obzirom da naši profesori znaju što se radi u struci i mogu na taj način prakticirati, iskomunicirati to našim studentima u vidu provođenja nastave. Dobra atmosfera na fakultetu, jako lijepo se radi po grupama, studenti su zadovoljni, lijep je pristup. To je ono što čujem od studenata i stvarno fakultet zaslužuje visoku ocjenu
kada je odnos prema studentu u pitanju, jer evo u ovome vremenu smo negdje, dakle veljača je, gdje i sami maturanti razmišljaju što izabrati, gdje studirati. Zašto bi neko mogao izabrati fakultet građevine, arhitekture i geodezije u Splitu? Pa ja ću se prvo okrenuti onoj osnovnoj postavci zašto osoba odlazi studirati. Dakle, da bi opet stekao nekakva znanja iz specifičnog područja i da bi kasnije provodio to u, dakle, to što je stekao na fakultetu u privatnom sektoru ili u javnom sektoru, ovisi na koji se put pojedinac odabere. Da bi to mogao realizirati, svakako moraš studirati, odnosno imati znanja iz nekakve profesije koja je zapošljiva. Tehnički fakulteti su teški, dakle to svi jako dobro znamo, međutim jedini kvalitetan benefit iza toga je da su ti fakulteti zapošljivi. To znači ako studiraš građevinarstvo, arhitekturu, geodeziju i geoinformatiku, velika je vjerojatnost da ćeš sutra dan pronaći posao na tržištu. Ne nužno da moraš ići u inozemstvo da bi pronašao posao, nego možeš naći to takav posao i u Hrvatskoj, čak i u svom gradu ili u regiji iz koje dolaziš, odnosno iz nekakve druge županije. Dakle, da, i može se dobro živjeti od toga. Može se pristojno živjeti, međutim ako ćeš dobro živjeti, onda će to... Trebaš i puno raditi. Trebaš puno raditi, a mislim da to dođe nakon određenog broja godina. Ali u svakom slučaju, ovo što ste rekli, veliki benefit je zapravo i velika zapošljivost vaših profesija za koje se studenti mogu osposobiti, školovati ovdje pri fakultetu građevinarstva, arhitekture i geodezije. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru i naravno želim da i dalje zadržite ovaj visoki nivo koji imate do sada obrazovanje i da u budućnosti budete još bolji. Evo, hvala vam lijepa na pozivu i nadam se da ćemo opravdati dobro ime fakulteta iz prošlosti, tako i budućnosti. Hvala vam lijepo još jednom. Hvala. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovom izdanju iz serijala Split sveučilišni grad. Ostanite uz nas, vidimo se za 2 tjedna. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja.